Stambeno zbrinjavanje, zapošljavanje i podrška ekonomskoj održivosti kojima bi se poboljšao položaj manjinskih grupa u Semberi prioriteti su Kancelarije za nacionalne manjine i dijasporu, koja je prije nešto više od godinu dana otvorena u Bijeljini. Naime, u Semberi živi oko 2000 Roma. Oni koji su imali zemljište ili ruševne kuće dobili su uslovan krov nad glavom, zahvaljujući donatorima i entitetskim ministarstvima, a u naredne 3 godine bit će stambeno zbrinuti i beskućnici. Ja mogu slobodno da kažem kako u svoje lično ime, tako i ime gradske uprave, da je kancelarija od samog otvaranja pa do danas opravdala očekivanja. Znači, mi smo implementirali niz projekata, neki najznačajnije projekte koje smo mi implementirali u prethodnom periodu, kao što svi znate, većinom su vezani za stambeno zbrinjavanje. U prošloj godini implementirali smo projekat stambeno zbrinjavanje Roma u gradu Bijeljina 15 pod nazivom 16-17, gdje je ukupno 7 kuća rekonstruisano. U okviru tih 7 kuća 6 je u stvari rekonstruisano, a jedna je potpuno izgrađena, znači gdje smo poboljšali kvalitet i uslove života tih romskih porodica koje su zaista bile ugrožene. Želim da kažem da je vrijednost tog projekta bila 210.000 maraka, a grad Bijeljina je najmanje u tom projektu, da kažem, od ovih narednih sa što ih implementiramo, učestvovao i bio je zadužen za infrastrukturu i ulaganje grada Bijeljina je bilo 7.500 maraka, Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice je dalo 100.000 maraka i ostatak je, kao što znate, Caritas. I mi smo završili taj projekat. Međutim, grad Bijeljina nastavlja politiku zalaganja za poboljšanje položaja svih manjinskih grupa koje žive na ovom području. Raspisan je javni poziv za izgradnju 3 zgrade sa 14 stanova u bijeljinskom naselju Tombak na lokaciji Fincov Salaš. Samo za 1 zgradu za 8 romskih porodica Caritas, Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice i gradska uprava grada Bijeljina obezbijedili su oko 450.000 maraka, dok je lokalna zajednica dužna da obezbijedi plac, infrastrukturu, potrebne saglasnosti i priključke. Kao što znate, grad Bijeljina planira 3 zgrade 3 godine i mi smo već u postupku izgradnje te 1. zgrade. Kad kažem izgradnje, mislim, evo, iskoristit ću i ovu priliku, raspisan je, u toku je javni poziv za izbor izvođača radova koji je do 7. februara otvoren, pa evo iskoristit ću priliku da pozovem sve firme koje žele da učestvuju na tome tenderu, da se mogu da jave u Kancelariju za nacionalne manjine i dijasporu za sve eventualna pitanja da mi se obrati. Otvoren je tender, mi smo u postupku dobijanja građevinske dozvole i realno je da krenemo sredinom maja sa izgradnjom te 1. zgrade. Kao što znate, odabrani su korisnici, imenom i prezimenom se znaju ljudi koji će useliti u tu 1. zgradu. 8 stanova, 8 porodica gdje je negdje do 60 članova romske populacije koji će biti stambeno zbrinuti. Paralelno sa tim ponovo smo aplicirali za projekat za 2. zgradu, dobili smo sredstva, nalazili se na računu na gradske uprave za narednu godinu, to je 2. zgrada i evo iskoristit ću i ovo da kažem da će biti raspisan javni poziv za one lica koja nisu konkursala na ovom prethodnom, to jest prošle godine, da se može ta lista da se dopuni i onaj ko nije znao ili nije bio obaviješten ili umeđu vremenu se vratio iz inostranstva može da aplicira ponovo za tu 2. i eventualno 3. zgradu kada bude izgradnja da se stambeno zbrini. 1 zgrada do 2019. 2020. 2021. 3. zgrada. Tako je planirano i svake godine po 1 zgrada. Mi smo se odlučili iz tog razloga za taj javni poziv zbog toga što se meni u kancelariju javljaju osobe koje nemaju svoju nekretninu, nemaju osnovne uslove za život i neophodno mi je stambeno zbrinjavanje. Kriterijum ili uslovi za dobijanje tog stana, propisane su pravilnikom koje je propisalo Ministarstvo za ljudska prava, to je osnovni parametar, to je da nemaju ni nosilac domaćinstva, ni članovi tog domaćinstva koji apliciraju za tu nekretninu, nemaju imovinu na sebi gdje vade u katastru i ostala dokumenta neophodna su koja trebaju, gdje komisija u sastavu predstavnici gradske uprave, predstavnici centra za socijalni rad, nevladne organizacije, stranog donatora, jednostavno ima pravilnik po kome se boduje i na osnovu toga i formira se rang lista koja se verifikuje strane ministarstva. U toku je javni poziv za izbor izvođača radova koji je do 7. februara otvoren, pa evo iskoristit ću priliku da pozovem sve firme koje žele da učestvuju na tome tenderu, da se mogu da jave u Kancelariju za nacionalne manjine i dijasporu za sve eventualna pitanja da mi se obrati. Iskoristit ću i ovo da kažem da će biti raspisan javni poziv za one lica koja nisu konkursala na ovom
prethodnom, to jest prošle godine, da se može ta lista da se dopuni i onaj ko nije znao ili nije bio obaviješten ili umeđu vremenu se vratio iz inostranstva može da aplicira ponovo za tu drugu i eventualno treću zgradu kada bude izgradnja da se stambeno zbrini. Romska populacija suočava se svakodnevno sa problemima osim u infrastrukturi i u obrazovanju i zdravstvenoj zaštiti, ali prije svega mora se raditi na borbi protiv diskriminacije i siromaštva. Iz tih razloga već su u prošloj godini realizovani neki od projekata koji će pomoći finansijskom boljem statusu ove populacije. Grad Bijeljina u saradnji sa Udruženjem građana Otaharin pokušava da, pored stambenog zbrinjavanja i te ljude koje stambeno zbrinemo i daje im mogućnost da rade. Znači, već se postavlja drugi plastenik, ne znam, verovatno ste i upoznati, u planu je treći i četvrti, i znači da će biti preko 2000 kvadrata pod plastenikom u tom prvom socijalnom preduzeću, ide se u planu da se stambeno zbrinu, a paralelno sa tim i da dobiju posao. Što je zaista jedinstven primjer, možda i jedan rijedak primjer u Bosni i Hercegovini, ako ne i jedini, znači gdje ide i stambeno zbrinjavanje i posao da dobiju egzistenciju, da mogu normalno da živi. Godišnje se iz budžeta za nacionalne manjine izdvaja više od 30.000 maraka, a uz pomoć donatora Kancelarija za nacionalne manjine ažurno pomaže i svoj romskoj djeci tokom školovanja. To je već postala praksa, grad Bijeljina već, ona je već duži niz godina, pa i ove godine je obezbijedio sredstva za užnu za djecu koja idu u osnovnu školu. 116 djece pripadnika romske populacije upisano sad u ovu školsku godinu i oni će svi dobijati užnu. Tender je prošao, znači izabran je izvođač koji će dostavljati tu robu. Znači, s te strane mi dajemo podršku za školovanje. S druge strane, Otaharin obezbjeđuje njima i školski pribor tokom cijele školske godine i besplatne udžbenike. I pored toga, znači, u suradnji sa Otaharinom i dnevnim centrom imaju i besplatan obrok u toku dana. Znači, grad Bijeljina pokušava na sve načine toliko da im olakša ili da im stimuliše to obrazovanje. Međutim, oni moraju da shvate da je osnovni izlaz njihovih krize u kojima se nalaze u obrazovanju. Pored toga, ja želim da kažem da u saradnji sa gradskom upravom i dječjim vrtićem Čikajova Zmaj, znači sad obavezno preškolsko obrazovanje, znači treba projekat da kreni, gdje po podacima Udruženja građana za promociju obrazovanja Roma ima 16 mališana koji će treba da pohađaju, znači, to predškolsko obrazovanje. Predstavnici Kancelarije za nacionalne manjine i dijasporu grada Bijeljina učestvovali su na završnoj konferenciji koja se u okviru projekta Manjine na Zapadnom Balkanu održala nedavno u Skoplju. Na ovoj konferenciji konkurisali su za novac za projekte zapošljavanja i stambenog zbrinjavanja nacionalnih manjina u Semberiji.